Slijedi pregled dnevne štampe. Evo naslovnica vijesti. Policijski inspektori ponovo uzimali dokumenta u upravi prihoda i carina. U spisima traže švercersku šemu. Slobode lišeni šef komisije za uništavanje cigareta Elvir Adrović i vozač nestalog kamiona Dalibor Brnović. Izvori vijesti tvrde da slijede nova hapšenja. Policija provjerava i gdje je trebalo da završi nestali kamion napunjen paketima cigareta koje je policija pronašla u blizini sjedišta firme Brnović Trans u naselju Velje Brdo. Na platnom spisku privatnika 40% ljekara kliničkog centra. Porodica uhapšenog tajnog agenta nekretninama i kešom garantuje za njega ako se bude branio sa slobode. Za slobodu Lazovića nude 1.200.000 eura. Željezaru bi mogao kupiti i odbor direktora. Skupština akcionara Elektroprivrede Crne Gore juče nije donijela odluku jer je predstavnik vlade kazao da nema saglasnost da da mišljenje. Kolumna Željka Ivanovića, Lovac na zmajeve, slučaj ekscelencije Vlahovića. Naslovnica dana. IDPS podnosi inicijativu za skraćenje mandata Skupštini. Nova, stara većina najavljuje promjenu akta o predsjedniku. Novi zakon za rušenje Đukanovića. Zbog nestanka cigareta vrijednih 1.000.000 eura koje je država trebalo da spali, saslušani šef komisije i vozač slijede nova hapšenja. Aktivisti za zaštitu životne sredine nemaju velika očekivanja od novog akta o upravljanju otpadom, traže konkretne akcije, lijep zakon i priča neće očistiti državu koja se guši u smeću. Politički analitičari za dan o jačanju desnice u Evropi, Zapadni Balkan u vakumu, moguće usporavanje proširenja. Iz Sekretarijata za planiranje prostora objašnjavaju zbog čega nije zaživjela odluka da vlasnici bespravnih objekata plaćaju naknadu. Grad nema evidenciju divljih kuća. I dalje veliki broj pacijenata na listama čekanja u Kliničkom centru Crne Gore. Od jula nema termina kod endokrinologa. Na naslovnici pobjede putevi istrage vode ka Radu Miloševiću. Šef Biroa za operativnu koordinaciju za petak zakazao sjednicu tog tijela, Konjević poručuje, vjerovatno su slične operacije radili nakon svakog medijskog paljenja. U Ministarstvu financija još ne žele da govore o uslovima pregovora za zaduženje u narednoj godini. Garancije Svjetske banke nema bez smanjenja javne potrošnje i suzdržavanja od rasipništva. Abazović u Kenteri vidi prijetnju nakon što nije uspio da instalira Kurtija. Ministarstvo prosvjete i pojedinim obrazovnim ustanovama nije sporno što je objavljen 91 oglas u školama. Kaluđerović poručuje zapošljavaju i vozače na neodređeno moguće zloupotrebe. Ana Đurnić iz Instituta Alternativa u nastavku komentariše glavne društveno-političke aktualnosti. Ana, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledaocima. Policijski inspektori ponovo uzimali dokumente u upravi prihoda i carina. U spisima traže švercersku šemu. Izvori vijesti tvrde da slijede nova hapšenja. Šta očekuješ od ovog procesa? Tema svakako koja je jutros i jučer punila dnevnu štampu, također i tokom vikenda, vrlo aktuelna. Prvo što primjećujem vezano za ovu situaciju jeste nedostatak informacija, jeste nedostatak obraćanja zvaničnih institucija, jeste da su novinski tekstovi zaista prepuni takozvanih nezvaničnih informacija koje zaista ne problematizujem, ali imajući u vidu da imamo institucije koje su itekako involvirane u ovaj proces, očekivali bismo više komunikacije sa te institucionalne strane. Budući da je ovo vrlo aktuelna tema, ja sam upravo zbog toga jutros donijela i jednu našu novu analizu koju smo tek prije nekoliko dana objavili. Riječ je, ovdje imam englesku verziju, ali ona će vrlo brzo biti prevedena i dostupna i na crnogorskom jeziku. Riječ je o analizi, zove se Mala crna knjiga o organizovanim kriminalnim grupama. Pripremili su naše kolege iz regiona i Institut Alternativa je učestvovao u pripremi ove analize i ona daje malo konteksta
cijeloj ovoj priči, između ostalog i podatak da od svih zemalja Zapadnog Balkana, makar na osnovu analiza i saopštenja zvaničnih institucija u prvom redu uprave policije, Crna Gora prednjači po tom problemu šverca cigareta, odnosno kada je u pitanju organizovani kriminal, to je nešto što se ističe u odnosu na ostale zemlje regiona. Mi smo, kažem, osim naravno intervjuisanja brojnih relevantnih eksperata u ovoj oblasti i istraživanja, analizirali posebno saopštenja uprave policije. Njih je ukupno na nivou Zapadnog Balkana bilo 125 vezano za hapšenja u vezi sa organizovanim kriminalom i organizovanim kriminalnim grupama. I u Crnoj Gori je, recimo, zanimljivo, analiza se odnosi na januar i jun, odnosno od januara do juna 2022. godine. I za Crnu Goru je zanimljivo da je bio jako mali broj zvaničnih saopštenja u odnosu na region, ali i da, recimo, kada pogledamo ovaj slučaj, da se uprava policije nije zvanično oglašavala. Šta vam to sve govori? Govori nam o pasivnosti institucija, govori nam o tome da se negdje izgubila odgovornost prema javnosti, odnosno da se izgubila odgovornost institucija. Prije nekoliko godina smo imali situaciju da bi zvanična saopštenja i obraćanja institucionalna možda nekad bila i onako prazna priča, možda bi nekad previše se pozivali na formalnosti i zakone, govorili sve to u skladu sa zakonom, možda čak i davali legitimitet određenim vrstama ponašanja, ali sada imamo jednu veliku tišinu i to je zaista zabrinjavajuće. Šta sve iza tišine i pasivnosti stoji? Pa u prvom redu i ono što mene najviše interesuje jeste nedostatak dostavljanja rezultata na putu EU integracija. Sigurna sam da sve ove slučajeve itekako posmatra Evropska unija, naročito u kontekstu uskoro objavljivanja novog izvještaja. On je zaključen, ali znali smo da onako veliki slučajevi, pompezni slučajevi znaju da nađu put do tog izvještaja čak i nakon zvaničnog zaključenja. Govori nam o tome da, iako smo imali obećanja aktivne i sistemske borbe protiv organizovanog kriminala, mi to u praksi nemamo. Imamo pojedinačne, izolovane slučajeve koji zaista pune, da tako kažem, takozvani track record na kome Evropska komisija insistira i oni tome prepoznaju, ali suštinskih sistemskih reformi nema. Mi sada vidimo da se već 2 godine priča o švercu cigareta, o problemima sa slobodnom zonom, o tome kako je sistem negdje, možemo reći, postavljen tako da pomaže onima koji švercuju cigarete, da se ne zna u potpunosti uloga svih institucija u cijelom tom procesu i da se u odnosu na to ništa sistemski nije promijenilo, nijedan zakon se nije promijenio, institucije su reformisane, ali ne onako da fokus bude na ovim pitanjima. Novi pravilnik, recimo, Ministarstva unutrašnjih poslova predvidio je 1000 novih zaposlenih. Pitanje je kako će se to realizovati, pitanje je da li će ti kapaciteti biti usmjereni na ovakve stvari. Sa druge strane imamo jedan paradoks i najavu presa ANB-a. To je nešto što nismo imali, ja ne znam da li ikad, sigurno vrlo dugo. Inače je naša Agencija za nacionalnu bezbjednost godinama imala jedan trend smanjenja transparentnosti. Nekada su, recimo, određeni dijelovi izvještaja ANB-a bili javno dostupni, sada to nije tako. Zatamnjuje se veliki broj informacija i tako dalje. ANB ne komunicira sa javnošću čak ni putem saopštenja. Na njihovoj internet stranici ne možete naći mnogo saopštenja, naročito ne o ovako aktualnim situacijama. A onda imamo najavu presa, sad da li će se desiti ili neće, evo vidjet ćemo, već je jednom odložen. Ali svakako nešto novo, nešto što nismo vidjeli dugo. Bilo bi naravno pozitivan pomak ukoliko ne bi bio izolovan slučaj, ukoliko bi se stvarno sistemski tome pristupilo i radilo i gradila transparentnost sistema bezbjednosti. Sa druge strane, morali bismo imati i veću aktivnost onih institucija koje su nadležne za kontrolu sektora bezbjednosti. Tu u prvom redu mislim na parlament, ali i druge službe. Tu ulogu ima i ombudsman i određene agencije, tako da sve ukupno je jedna sistemska i institucionalna pasivnost, čak i u komunikaciji. Jer, kažem, očekujemo određene institucije da se javno oglase putem saopštenja za javnost, da komuniciraju sa građanima, a ne da političari komuniciraju o ovim temama na Twitteru
i da vode dijalog na Twitteru i prepiske, nego da to sve smjeste u neki institucionalni kontekst. Predsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović sazvao je za danas u 8 sati sjednicu Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Kako je saopšteno iz kabineta Abazovića na sjednicu Vijeća u skladu sa članom 6 poslovnika o radu Vijeća za nacionalnu bezbjednost, pozvan je da prisustvuje glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Šta očekuješ od ove sjednice? Ne znam. Svakako je bolji forum za dijalog, kažem, institucionalni, uključujući Vijeće za nacionalnu bezbjednost, nego Twitter. Šta će izaći iz te sjednice još uvijek ne znamo. Mi nismo u stvari upoznati ni šta su tačke njihovog dnevnog reda, o čemu će oni konkretno više naslućujemo šta je tema, imajući u vidu šta je aktuelno, ali konkretnu agendu još uvijek nismo vidjeli. Tako da pitanje je o čemu će oni raspravljati. Svakako, kažem, pozitivno je da se ovo tijelo sastaje. Svakako je to mjesto koje okuplja i represivni dio borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, bezbjednosne službe, ali i predstavnike skupštine koji vrše nadzor nad sektorom bezbjednosti, svakako i premijera kao šefa službe bezbjednosti. Tako da definitivno jeste dobar forum za razgovor, o čemu će razgovarati i kako će to izgledati, ne znam, ali zaista očekujem jedno ozbiljno saopštenje o tome kako je protekla sjednica i kako je to sve funkcionisalo nakon sjednice, umjesto komunikacije putem Twittera, koja onako stane u određeni broj karaktera, više je politička često nego što je suštinska, tako da mislim da je najmanje što nam duguju jedno kvalitetno, sadržajno saopštenje nakon sjednice, o čemu su razgovarali, do kojih su zaključaka došli, da bismo i mi mogli da ih držimo za riječ i eventualno pratimo ispunjenje zaključaka koje su oni sami usvojili. Tako da u svrhu nadzora i civilnog nadzora i institucionalnog nadzora mislim da je malo više transparentnosti najmanje što nam oni duguju. Od aprila ove godine, kada su prvi put raspisani izbori u nekim opštinama do kraja septembra, primjetna je promjena boravišta velikog broja građana, posebno iz Nikšića, odakle se odselilo njih 694. To pokazuju i podaci Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz te opštine, gdje se 23. oktobra ne izlazi na birališta, najviše ljudi odselilo se u susjedne opštine. U Šamnik 294 i nešto manje u Podgoricu 204. Lokalni izbori održavaju se u Podgorici, novoosnovanoj opštini Zeta, Bijelom polju, Baru, Pljevljima, Rožajama, Budvi, Danilovgradu, Tivtu, Plavu Kolašinu, Žabljaku, Plužinama i Šavniku. U skoro svim tim opštinama, pišu jutrošnje vijesti, registrovan je povećan broj stanovnika po osnovu promjene prebivališta i to za više od 3000. Je li u pitanju predizborna migracija? To svakako treba istražiti. Ne bih prejudicirala rezultat. Ja sam prvo promijenila prebivalište prošle godine, nije imalo nikakve veze sa izborima, nego prosto sa životom. Ali svakako jeste nešto što, kada se javi ovako povećan trend, jeste nešto što treba kontrolisati i nadzirati, naročito u okviru izborne kampanje i uoči lokalnih izbora. Zaista je zgodno ovako kad u jednoj opštini nemate izbore, ali u nekoliko susjednih da, ali svakako ne bih prejudicirala da li su u pitanju predizborne migracije, ali definitivno jeste nešto na što one institucije koje kontrolišu izbore bi trebalo da posebno obrate pažnju, da se time posebno pozabave, isto kao što treba da se sada posebno pozabave potrošnjom budžeta, isto kao što sada treba da se posebno pozabave potrošnjom iz tekuće budžetske rezerve, ali ne sada, i mi to uvijek u Institutu Alternativa govorimo, da se predizborne i izborne zloupotrebe nikada ne dešavaju isključivo uoči izbora i isključivo u okviru izborne kampanje. One se dešavaju tokom četvorogodišnjeg mandata jedne vlasti ili jedne vlade i zbog toga je jako važno da one institucije koje nadziru potrošnju iz budžeta, koje nadziru zapošljavanje, koje nadziru sve ono što su javne nabavke u prvom redu, sve ono što su primarno slabe tačke podložne zloupotrebama u okviru izbora, da se to nadzire i da imamo jake institucije koje će to pratiti tokom cijelog četvorogodišnjeg mandata. Pa evo, pobjedi Ministarstvo prosvjete i pojedinim obrazovnim ustanovama nije sporno što je objavljen 91 oglas u školama. Viša pravna savjetnica u CGO, Snežana Kaluđerović, kaže zapošljavaju i vozače na neodređeno moguće zloupotrebe. Mi u institutu mnogo volimo tu temu, naročito zloupotrebe u vidu zapošljavanja i naročito onaj dio koji se odnosi na to
da neke malo strože procedure koje imamo u zakonu o državnim službenicima i namještenicima se ne primjenjuju na javna preduzeća i ustanove i to je definitivno jedno leglo koje je vrlo podložno zloupotrebama i partijskom zapošljavanju ukoliko ima potrebe. I Agencija za sprečavanje korupcije još ranije je više puta ukazivala naročito ustanovama i preduzećima da imamo veliki broj oglasa koji traju samo jedan dan, što omogućava zakon o radu koji se primjenjuje na zapošljavanje u ovim sektorima, a da je vrlo važno da imamo zapošljavanje zasnovano na zaslugama, pa makar i ono ne do kraja izvedeno koje imamo u zakonu o državnim službenicima i namještenicima koje se odnosi na državnu upravu. Tako da je definitivno, kao što kažem, to pitanje duže reforme, reforme na duže staze, ne samo nešto što se veže za izbore, ne samo nešto što je aktuelno danas ili aktuelno do 23. oktobra, pa ne do sljedećih izbora, nego nešto na čemu zaista treba sistemski raditi. Tako je i sa zapošljavanjem, tako je i sa javnom potrošnjom i sa nedavno usvojenim rebalansom i budžetom generalno koji iz godine u godinu ima ogroman broj sekcija koje se tiču potrošnje za ostalo, koja je vrlo misteriozna, potrošnje za reprezentaciju, koja je iz godine u godinu vrlo velika, potrošnje za zarade koje konstantno rastu uprkos nekakvim procesima optimizacije, smanjenja zaposlenih u javnom sektoru itd. Mada o tome će sigurno pričati moj kolega Marko Sošić u vašem reflektoru večeras, tako da ne spojlujem. IDPS podnosi inicijativu za skraćenje mandata Skupštini. Nova stara većina najavljuje promjenu akta o predsjedniku. Novi zakon za rušenje Đukanovića, to je glavni naslov jutros u Danu. To je kratak osvrt na situaciju. Kratak osvrt, treba nam Ustavni sud. Nikad nam više nije trebao Ustavni sud, funkcionalni Ustavni sud i očekivanja od političkih elita je da sjednu i dogovore se o sudijama Ustavnog suda. Kao što vjerovatno znate, od 13. septembra imamo nefunkcionalan Ustavni sud kada je jedan od sudija otišao u penziju, odnosno stekao uslov za penziju. Nikad se više, makar koliko ja pamtim, nije preispitivao kompletan pravni sistem države. Neka od ključnih pitanja koja prosto zbog kontinuiteta vlasti DPS-a nikada nisu došla na dnevni red, kada smo imali jedno, ajde da kažem, jedno umlje manje više u tom političkom kontekstu i kada se nisu vidjeli ili se nisu, nije fokus stavljao na izazove koji se tiču ustavnog sistema. Sada svako tumači Ustav, sada svakog dana imamo brojna različita tumačenja za ponašanje predsjednika, da li u skladu sa Ustavom, za ponašanje poslanika, da li se ponašaju u skladu sa Ustavom. Preispituje se Ustav svakodnevno kao najviši pravni akt u zemlji. Treba nam da on bude stabilan i treba nam Ustavni sud koji će cijeniti sve ove navode na jedan institucionalni način, sistemski način, eventualno ukazati i na možda neke propuste. Isto tako nam treba i zakon o vladi, isto tako nam treba i zakon o skupštini. To su ključne stvari da bi sistem stajao na stabilnim nogama. Tranzicija vlasti i ovakve neke promjene i dileme koje se javljaju je potpuno normalna stvar. Nakon 30 godina jedne vladavine nismo prva zemlja u kojoj se ovakve stvari dešavaju, ali nam zaista trebaju stabilne institucije da bi se one pozabavile time i da ne bismo svakodnevno imali polemiku o tome da li je nešto ustavno ili neustavno i na koji način se političari ponašaju. Ana, hvala ti najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju. Vidimo se ponovo.